Obradović, sada Pantelić, nova kontra se sprema, nastavlja da trči ka golu, Obradović traži loptu, nema ofsajda, sve u redu, Obradović i dalje Obradović, 3:0! Debitantski gol Ivana Obradovića, kako je ispratio akciju, igrač koji ima samo 19 godina, 0:3 vodi Srbija u Beču. Ne zna Alex Manninger šta ga je snašlo, Austrijanci ne mogu da veruju. Pogledajte kako je krenuo Ivan Obradović ka golu. Dao loptu do Pantelića, potom je uspeo da izbegne ofsajd, uđe u kazneni prostor, prevari Predla i onda savlada ovim udarcem Aleksa Manningera kao da ima 100-ak mečeva u karijeri za sebe, a ne samo par u reprezentaciji i gotovo jednu pravu sezonu u ekipi Partizana. Zaista fantastičan talent Ivan Obradović. Ovaj gol verovatno